إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، خاصة منهم على سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Doista sva zahvala i hvala pripada uzvišenom Allahu dželešanuhu. Njemu se zahvaljujemo na svim blagodatima koje nam je podario, na blagodati dini, imana, islama. Salavat i selam donosimo na posljednjeg Allahovog poslanika, našeg miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, vrle drugove ashabe i sve one koji slijede njegov put dobra djela čineći. Allahumma amin. Danas ćemo, braćo, govoriti o jednoj osobini koja je spomenuta preko 70 puta u Kur'anu. Tu osobinu također nazivaju i osobinu vjerovjesnika. Islamski učenjaci kada govore o njoj kažu da je ona pola vjerovanja. Dakle, da ta osobina zahvata pola našega vjerovanja i da bez nje ne možemo biti pravi vjernici, a to je, braćo moja, strpljenje ili sabr. Strpljenje, sama važnost tog strpljenja govori o tome da je Allah dželešanuhu spomenuo tu osobinu preko 70 puta u Kur'anu. Pa kaže uzvišeni: Ja ejuhellezina amanu sta'inu bis sabri was salah. Ovi koji vjerujete, pomozite, kaže, sebi bis sabri was salah, sa strpljenjem i sa namazom. Dakle, hoćeš pomoć sebi, pomogni se saburom i namazom. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. A to je, kaže, doista teško osim onim poslušnima, osim onim pravim muslimanima koji su svjesni važnosti sabura, naročito u ovom našem današnjem brzom vremenu. Kaže dalje uzvišeni: Ja ejuhellezina amanu sbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Daje nam Allah dželešanuhu 4 ključa za uspjeh. Dakle, kogo želi uspjeh, ima definiciju u Kur'anu kako od uspjeha. Kaže: o vi koji vjerujete, isbiru, budite, kaže, strpljivi, wa sabiru, i budite od izdržljivih. Dakle, nakon što prisaburiš, moraš ko sebi izgraditi tu osobinu. Kako kaže Allah poslanik: inema sabru bil musabara. Doista je, kaže, strpljenje u izdržljivosti, da budeš konstantno strpljiv. Isbiru wa sabiru wattaqullah. I kaže, bojte se Allaha. I kaže, na Allahovim granicama bdite, la'allakum tuflihun. Dakle, čuvaj Allahove granice u svemu, da biste, kaže, bili od onih uspješni. Također kaže uzvišeni: fasbir innal aqibata lil muttaqin. I kaže, strpi se, o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, naređuje Allah dželešanuhu, kaže, strpi se, inna Allaha ma'al muttaqin. Allah je, kaže, doista sa onim koji su bogobojazni. Dakle, povezano strpljenje i bogobojaznost. Lijepo su govorili naši selefi, naši prethodnici, pa su kazali da je strpljenje vjeri kao što je glava tijelu. Dakle, nezamislivo je da čovjek, ukoliko nije dobro sa razumom, ukoliko mu, što kažu, glava nije zdrava, bez obzira na ostale organe, onda sve ide u pogrešnom smeru. Također, ukoliko je čovjek povrijeđen, noga, ruka, bilo šta drugo, da Allah sačuva, ali ako je psihički dobro, ako je jak vjernik, onda i dalje nastavlja da funkcioniše normalno. Pa je strpljenje, kažu, kao što je glava tijelu, tako je i strpljenje vjeri. Sabur jezički u arapskom jeziku znači isto što i habs, odnosno suzdržati ili ovladati nečime. Kada se terminološki prevede ova definicija, moglo bi se kazati da je sabur
ovladati svojom dušom kada su u pitanju Allahove naredbe, kada su u pitanju Allahove zabrane i kada su u pitanju, dakle ovladati dušom kada su u pitanju iskušenja kroz koja jedan čovjek, vjernik, prolazi na ovom dunjaluku. Sabur u pokornosti Allahu dželešanuhu, postavlja se pitanje da li je vjerniku potrebno da sabura dok čini ibadet, dok klanja, dok posti i tako dalje. I tekako je, braćo, potrebno. Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže fa'budhu wastabir li ibadetih, i kaže ti njega obožavaj i budi od izdržljivih u ibadetu. Dakle, obožavaj ga i budi izdržljiv u tome. Također, svi znamo kada postimo 16-17 sati, kada je dug dan, i tekako treba sabura. Kada klanjamo, kada izvršavamo farzove namaze, ne iđe umor, dođeš umoran s posla, ali opet saburaš u tome da izvršiš farzove, jer znaš da ćeš biti kažnjen ukoliko ne dođeš sa svih 5 dnevnih namaza. Znaš da ćeš biti kažnjen ukoliko budeš ostavio post mjeseca Ramazana i tako dalje. Pa je sabur u ovoj kategoriji itekako potreban. Druga vrsta jeste sabur, dakle, u onome što je Allah dželešanu zabranio, u Allahovim zabranama. Da ostaviš sve ono za što ćeš imati grije. Ovaj sabur, kada se spominje u Kur'anu, Allah dželešanu kaže وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي إِنَّ رَبِّي غَفُورٌ رَحِيمٌ. Kaže, citiramo ajet iz sure Jusuf, kada je žena namjesnika koja je pozivala Jusufa na blud, nakon toga šta kaže ona? I kaže, ja svoju dušu ne krivim, ja svoju dušu ne korim. Inne nefsele emaratum bisu, doista je, kaže, ona duša, ona koja naređuje na zlo, ona koja naređuje na loše. I osnova duše jeste da je draži haram. Pa ćeš naći insana, ima sve, Allah mu dao halal, ima imetak, ima familiju, ima sve, međutim, opet ga šeitan prevari, pa mu neki haram sa strane dodatno ulepša. Opet ga šeitan prevari, male dunjaluka da još malo, pa makar neka bude i na neki nedozvoljen način. Pa nađe sebi razna opravdanja da bi zadobio više imetka, da bi, bez obzira što je to na haram način. Dakle, međutim, osnova je da, kako se kaže u ovom ajetu dalje, inne nefsele maratum bisuj illa ma rahim rabbi. Osim, kaže, ona duša kojoj se Allah smiluje. Ta duša onda shvati da nije hajr u tome što je loše i ona ne tera više. To je ona vjernička duša, kada vjernik, kao što smo rekli, obuzda ili savlada, odgoji svoju dušu i ona ga više ne tera na ono što je loše. I treća vrsta sabura jeste sabur, kao što smo kazali, u iskušenjima. Sabur na svemu onome što nas zadesi od iskušenja. Kada je ova treća vrsta u pitanju, ne možemo a da ne spomenemo najlepši primjer našeg miljenika, sallallahu alaihi wa sallam. Skoro da nema iskušenja, ili možda i nema iskušenja koje čovjek pomisli, a da nije prošao poslanik alaihi salam kroz to iskušenje. Kada je njegova majka nosila ga u utrobi, otac mu umire, pa biva rođen kao jetim, dakle bez oca. Kada ima 6 godina, umira mu i majka. Dakle, u periodu kada je djetetu itekako potrebna pomoć roditelja, poslanik alejhi selam ostaje bez svoje majke. Nakon toga ga odgaja njegov djed. Ne prođe malo i djed umire. Zatim poslanik alejhi selam sa svojim amidžom Ebu Talibom počne da radi veoma mlad. Sa 15 godina počeo je sam da zarađuje sa svoj život. Nije radio zato što je možda volio toliko da radi, međutim, bio je prije toga i pastir. Nakon toga trgovac. Dakle, Islam nas uči da od malih nogu ne očekujemo bilo kakav poklon ili pomoć, već da sami radimo, da sami odgajamo na tome. Onda, prije nego što je dobio poslanstvo, alejhi salam, bio je poznat kao El-Emin, kao povjerljivi. Dakle, živiš u narodu, svi te znaju, živiš 40 godina sa njima i budeš od najpoverljivijih, odnosno najpoverljiviji, dakle, među njima. Budeš najbolji od njih i dođe ti poslanstvo i onda kažu da si lažov, da si sihirbas, da si poludio i tako dalje i tako dalje. Isteraju te iz svoga doma. Dakle, poslanik alejhi selam biva proteran iz svoje kuće iz Mekke. Ide ka Taifu, tamo kad dočekaju kamenice. Dakle, kamenovan vraća se iz Taifa. Pa onda, sallallahu alejhi ve sellem, od svoje 7 djece 6 spusta u kabur za vrijeme svoga života. Dakle, 6 djece mu umire, dok je još, dakle, samo Fatima ostala nakon njegove smrti.
Međutim, mi dosta često kada citiramo ove primjere, razmišljamo sa te strane ili pomislimo pa dobro, on je bio poslanik. On jeste bio poslanik, ali je također bio i obični čovjek sa druge strane, kako Allah dželešanu objašnjava. Pa nam zato i daje uzor u njemu. Kada je ova zadnja podjela sabura, odnosno vrsta sabura u iskušenjima nas ljude možemo uvrstiti u 4 kategorije, odnosno kada im dođe iskušenje, ljudi ne mogu, a da nisu uvršteni u ove 4 kategorije. Prva kategorija jeste oni koji se ljute na Allahovu odredbu. Svjedoci smo, braćo, da se nekad desi i dole kod nas neko teško iskušenje. Pa čovjek koji nema vjere ili koji nije jak imanski, koji za sebe smatra da je musliman, međutim desi ga iskušenje teško i on kaže, zašto mene gospodaru? Šta sam ti ja, neuzu billah, skrivio? Zašto opet ja i tako dalje? Pa takvi ljudi izgube i dunjaluk, jer su objavili rat Allahu dželešanuhu, psuju Allaha, psuju vrijeme koje ih je zadesilo iskušenje. Em su izgubili dunjaluk, em gube i ahiret. Primjer nam je došao iz sire Allahov poslanika alejhi selam kada je jedne prilike prolazio pored mezarja. Jedna žena, onako teško je bilo iskušenje, jedno od njene dece je bilo preselilo i žena je došla na taj grob njegov i žena je već počela da, kako se navodi u predajama, prešla je onu granicu dozvoljenog tugovanja, jer neminovno je priroda čovjeka, poslanik alejhi selam je itekako tugovao za svojim sinom kada mu je preselio. Dakle, opisuje se u hadisima da je jako tugovao, jako bio poslanik alejhi selam. Kaže, ova žena je, kaže, već prešla granicu dozvoljenog, počela je polako da i glas podiže i tako dalje, pa je poslanik alejhi selam prolazeći pored nje rekao je isbiri wattaqillah, kaže, strpi se i boj se Allaha. Pa ova žena, ne obraćajući pažnju, jeli trenutak kada ne gledaš ko te savjetuje, kaže, ilejke anni inneke lem tusib bi musibeti. Kaže, drži se ti podalje od mene, ne znaš, kaže, šta me zadesilo od iskušenja. Kaže poslanik alejhi selam, ne znajući i ne gledajući kome se obraća. Poslanik alejhi selam iz svoje mudrosti nije ništa dodao na taj govor. Vidio je stanje žene i vidio je da ako krene još nešto kazati, samo će imati kontraefekat. Ostavio situaciju kakva jeste i otišao svojoj kući. Kada se žena, što kažu, urazumila, kada se ponovo smirila, ashabi joj rekoše, znaš li kome si to rekla? Znaš li ko te opomenuo? Kaže, vallahi ne znam. Kaže, tako mi Allah je, kaže, bio Allahov poslanik alejhi selam i on ti je to rekao. Ova žena sad prošlo je ono stanje, brzo kod poslanika kuca na vrata, kaže, o Allahov poslaniće, kaže, evo sada saburan, kaže, evo sada sam saburli. Kaže i poslanik alejhi selam jedno pravilo, kada je u pitanju sabur, kaže, innema sabru indel musibetil ula, doista je, inda sadmetil ula, doista je, kaže, sabur na prvome udarcu. Dakle, doista je sabur onda kada te prvi put zadesi iskušenje. Doista tada je taj pravi sabur. Tada gledaju meleki kako se ponaša rob, kako stoji u predaji, kaže, kada Allah uzme nekog voljenog svome robu, kaže, pošalje meleke da vidi kako on reaguje. Pa kažu meleki, tvoj rob te hvali i kaže, inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un, kaže, svi smo Allahovi, njemu se vraćamo. Kaže, izgradite mom robu kuću i nazovite kuću zahvale u džennetu. Dakle, to je taj trenutak kada je potreban sabor. Druga vrsta ljudi jeste oni koji saburaju običnim saburom u iskušenju. To je većina nas, dakle stanje većine nas. Većina ljudi ne voli siromaštvo, iako u islamu lakše će čovjek, kaže, polagati račun koji je siroma nego onaj koji je bogat. Isto kao kad odeš u supermarketu, kad imaš puna kolica, moraš duže ostati na kasi. Isto tako i na sudnjemu danu. Došao si siroma, klanjao, izvršavao sve obaveze, kaže, lakše ćeš proći. Međutim, siromaštvo zahteva sabur na ovome svijetu. I treća, četvrta, braćo, vrsta jeste posebna vrsta sabura, a to je rida i šukr, odnosno zadovoljstvo i zahvala Allahu dželešanu iskušenjima. To je takva vrsta sabura koju ne mogu dostići osim malobrojni. To je sabur Jakuba alejhi selam, kada je saburao na svome sinu Jusufu, kada su ga bacili u bunar. To je sabur također Ejuba alejhi selam. Međutim, kako ne bismo citirali primjere samo poslanika, to je sabur, braćo moja, i onoga deda tamo, koji nedužan spušta onu svoju devojčicu, ljubio joj oko i poklanja Allahu dželešanu. Dakle,
iako je nedužna, ni kriva ni dužna, dijete, unuka i unuk, grli je, ljubio je oko i bez suze stavlja je i poklanja Allahu dželešanuhu, ne kriveći Allaha za svako iskušenje koje ga je zadesilo, ni kriv, ni dužan. Dakle, imamo primjere i tekako imamo primjere iz današnjeg našeg ummeta, braće koja pokazuju šta je taj pravi vjerički sabor, međutim, to su rijetki primjeri. Taj sabor ne mogu dostići osim posebni Allahovi velije, posebni Allahovi zaštitnici, a naravno molimo Allah dželešanuhu da nam podari, kako kažu, Rabbana atina fi dunija hasana, fil ahireti hasana. Dakle, da nam Allah podari lijepo i ovoga i onoga svijeta, međutim, molimo ga da ako nas zadesi neko teško iskušenje, budemo od ovih posebnih Allahovih robova. Molimo Allah dželešanuhu da ove riječi učini dokazom za nas, a ne protiv nas, nas sve skupa zastavi u džennet. Allahume amin. قولوا ما سمعتم وأستغفر الله الجليل لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Prije nego što počnemo s klanjanjem džume namaza, imamo nekoliko obavještenja. Prvo obavještenje jeste da ćemo ako Bog da, inša Allah, od sljedeće džumu namaz klanjati u 2 sahata. Dakle, džumu namaz pomeramo za sahat vremena. Također, to se isto odnosi i nedelja, dakle podne namaz, klanjat ćemo u 2 sahata, a naš mekteb će biti od 12 do 2. Dakle, nedelja, pomeramo za sahat vremena mekteb i namaz, i također džuma namaz u sljedeće hefte će biti u 2 sahata. Drugo obavještenje jeste, braćo, da ćemo danas imati priliku da se osevapimo, jer će biti sergija ili seđada postavljena. Naime, naša braća iz Austrije, iz Graca, udruženja Dar, na njihovom čelu je imam magistar Kura Hafiz Sead Efendija Kumro. Oni su započeli taj hajirli projekat, mnogi su poznati, ima dakle na YouTube i snimak, i Sead Efendija je uradio snimak projekta. Njima se otvorila ta šansa da eto za jedan duži vremenski period riješe potrebe svojeg džemata, i oni su otkupili tu zgradu u vrijednosti od 700.000 eura. Oni su prikupili nekih pola sredstava, međutim planirali su do početka Ramazana da prikupe i ovo što je ostalo. S obzirom da je mjesec Šaban, mjesec kada se djela naša uzdižu Gospodaru, mjesec, kako kaže poslanik, kojeg većina ljudi zapostavlja, izuzetna je prilika da naša djela se uzdignu sa tom trajnom sadakom, koja može nama da pribavlja dobra djela sve do sudnjega dana, jer trajna sadaka to omogućava insanu i nakon njegove smrti da mu dolaze brda sevapa. Također mi ćemo imati i druženje sa džematsko druženje i ders u 6 sati, odnosno 18 časova danas, nakon akšam namaza sa uvaženim Seadom Efendijom Kumrom. Eto, ja sam lično imao prilike da s njim se družim i u Medini, i zaista jedan primjer kako jedan imam treba prije svega sebe da odgaja, s obzirom da je on završio ekonomski fakultet u Sarajevu, zatim je završio, bio je na Sahat Kuli radio, ja se sećam, bio je tamo, dakle, vodio je tu njegovu struku ekonomije, zatim je upisao fakultet hadisa, zatim je završio magistrat, zatim je postao hafiz i postao hafiz na 10 kirajeta, odnosno Kura Hafiz. Dakle, visoke ambicije, i Allah mu je otvorio taj put znanja, i sada s ovim džematom radi jednu veliku hajirnu stvar, a na nama je eto da bujrum kogod može danas da se malo vidimo sa njim, koristit će se sigurno, i koliko god možemo da pomognemo taj hajirni projekat, ko ne može imetkom, makar dovom. Da vas Allah dželešanu nagradi. Alhamdulillah hamdal kamilina, wa salatu wa salamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ta'zima li nabiyhi wa takrima li fakhamati sha'ni sharafi safi. فقد قال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.